Bjelašnica je u epicentru turističke sezone. Počeo je Sarajevo Winterfest. Ljubitelji planine ispunili su Babin Do i uživali u live stage festivalu. Poznati muzički bendovi zagrijali su publiku. Nema sumnje da su svi poželjeli koncerte i druženja. Pa dobro, išla sam malo na koncerte i tokom svega ovoga jer je sad počelo u zadnje vrijeme, ali samo nek se nešto dešava. Osjećam se fenomenalno. Doista lijepo druženje, subota, dan za provesti, odmoriti od posla, od svega. To je lijepo. Poželjeli ova dešavanja? Definitivno poželio koncerte, pogotovo na otvorenom koncerte. Volio bi da bude još ovakvih dešavanja, jednostavno prelijepo. Nadam se, volio bi da je više ljudi generalno i druženjima, evo na Bjelašci konkretno, to je tu. Odlično! Kako ste poželjeli ova dešavanja? Jako! Sve je super! Rano, kako je korona, baš je bio veliki razmak između tih događaja. Nismo imali dugo priliku da se nađemo na jednom ovakvom mjestu, na ovakvom koncertu. Znači da će do kraja januara trajati ovaj festival i da ćete svakog vikenda moći uživati u koncertu? Znamo i planiramo, od prilike dola svakog vikenda koji bude u mogućnost. Odličan show, napravno je odlični setovi, tako da stvarno planiramo da ući na ostali. Nakon Regine, publika je uživala u hitovima legendarne Crvene jabuke. Kada priznat ću ti sve, šaknut riječi te, volim te. I tada priznat ću ti sve. Ovo je tek početak jedne dobre priče koja će trajati do kraja mjeseca. Svakog vikenda na ovom mjestu koncerti i zabava. Besplatno i za sve. Prče zvijezde, padanče, jedna godina naša je, jedna nosi. Grupa konvoja je trebala da bude, nažalost jedan član je pozitivan, tako da smo uspjeli umjesto njih da dogovorimo nastup Direction, a čileanski bend koji sasvim slučajno boravi u ovom periodu u Sarajevu, evo nekako se poklopilo da s njima dogovorimo da oni umjesto njih nastupe. Naredni vikend 15. i 16. imamo nastupe DJ-eva, 22. ide koncert zabranjenog pušenja, i dvije predgrupe, dakle Srpleti srce i znači zadnji vikend u januaru imamo nastupe DJ-eva, to je 29. i 30. januar. Koliko vam je lično bilo važno da organizujete ovaj drugi live stage i koliko je bilo važno da se konačno vrati ono stanje u normalu, barem ovim događajima? Pa, svakako da jeste, obzirom da priča je pokrenuta 2019. godine, zbog korone smo morali otkazati, iako je bio kompletno spreman i line-up i sve, dakle 2020. godine. Ljeto smo također pokušavali, međutim zbog ograničenja smo se odlučili da ipak ne držimo i evo nekako se sad ukazala prilika da to bude na Bjelašnici. Naravno, na ljeto se ponovo vraćamo, ako se bude u redu, nadamo se da hoće, vraćamo se na Skinderiju. Hvala lijepo. Eto, dosta izjava. Sarajevo Winter festivalom i drugim po redu live stage festivalom Sarajevo se još jednom svrstalo na listu najpoželjnijih turističkih destinacija ove zime. Uz dobru zabavu, zimske sportove i druženje na Bjelašnici, nema sumnje da će ova zimska priča biti nastavljena sve do proljeća.